borilački sportovi, kikbokseri Pazara osvojili su dve zlatne, srebrnu i bronzanu medalju na prvenstvu Srbije u low kicku u Beogradu, dok je klub borilačkih sportova Novi Pazar na tom takmičenju stigao do srebrnog i tri bronzana odličija. Od članova Pazara zlato su uzeli seniorka Sajda Bukvić u kategoriji do 52 kg i kadet Darise Jupović u kategoriji do 51 kg, a srebro i bronzu Tamara Nikolić i Emina Alibašić kod kadetkinja čija je težina preko 65, odnosno do 60 kg. Srebro je pripalo junioru Novog Pazara Demiru Cami u kategoriji do 63,5 kg, a bronze njegovim klubskim kolegama Farisu Mahmutoviću kod seniora lakših od 67 kg i kadetima Hamzi Muratoviću i Darisu Ahmetoviću u kategorijama do 54 i 57 kg.